Dejtonsko-Pariški mirovni sporazum parafiran je 21. studenog 1995. godine u američkom gradu Dejtonu, a potpisan 14. prosinca iste godine u Parizu. Sporazumom koji su potpisali Alija Izetbegović, Slobodan Milošević i Franjo Tuđman stavljena je točka na gotovo četiri godine rata u Bosni i Hercegovini te je tako stvoren prostor za dugotrajni i zahtjevni proces obnove i pomirenja. O Dejtonskom sporazumu se živo govori 25 godina kasnije. Na konferenciji Dejton 25 godina poslije budućnost Bosne i Hercegovine danas su govorili izravni sudionici ovoga događaja. U to vrijeme preovladavala je jasna zasićenost ratom i to je doprinjelo mogućnosti Daytona. Retrospektivno gledajući dva velika neuspjeha su neuspjeh prevencije rata u Bosni u februaru, martu i aprilu 1992. godine i drugi neuspjeh je neprihvatanje Ven Sovenovog prijedloga, jer bez sumnje rat je trebalo da završi u februaru 1993. godine. Dayton nije inicijalno nastao u Ohaju, nego je nastao kao rezultat ranijih dogovora. Svaki od ranijih koraka doveo nas i u situaciju gdje je sve teže riješiti temeljne sukobe. I kada se Dayton konačno dogodio, dogodio se kada više nismo mogli da odvratimo pogled, jer smo na ljeto 1995. godine suočeni sa strašnim činom genocida. Na ovoj konferenciji istaknuto je kako je Dejtonski sporazum donio mir Bosni i Hercegovini, ali kako njezini čelnici nisu iskoristili priliku za napredovanje. Dayton je trebao biti privremeni dogovor, a ne rješenje. Nametnuta politička struktura ponekad pogoršava probleme s kojima se suočava Bosna i Hercegovina. BiH danas živi u miru, ali je mjesto ukrštanja susjednih odnosa. U rukama je korumpirane elite i sebičnih nacionalista koji se međusobno uzdržavaju, držeći narod za taoce svojih nazadnih i sebičnih maštarija. Na konferenciji će sutra sudjelovati i bivši američki predsjednik Bill Clinton, za čijeg mandata je zaustavljen rat u Bosni i Hercegovini i potpisan Dejtonski sporazum. On je ranije istaknuo kako još žali zbog izostanka blagovremene reakcije koja bi spriječila strahote proteklog rata, ali je zahvalan što je mir dogovoren u Dejtonu održani danas.